Istočno Sarajevo strateški je važan prostor za razvoj Republike Srpske. Istakla je predsjednica Republike Željka Cvijanović, koja se u Istočnom Novom Sarajevu zajedno sa predsjedavajućim savjeta ministara Zoranom Tegeltujom uvjerila u realizaciju kapitalnih projekata u ovoj lokalnoj zajednici, izgradnju trga Republike Srbije, pozorišta i sportske dvorane. Predsjednica Srpske posjetila i bolnicu Srbija, gdje je odjeljenju pedijatrije donirala sredstva za nabavku novog inkubatora. Trg Republike Srbije bit će otvoren sljedeće sedmice, a radovi na sportskoj dvorani i pozorištu u završnoj su fazi. Istočno Novo Sarajevo jedinstven je primjer saradnje institucija srpske i lokalne zajednice, jer ovih kapitalnih projekata ne bi ni bilo da nije bilo podrške vlade iz vremena kada je premijer bila Željka Cvijanović, a Zoran Tegeltija ministar financija, ističu u lokalnoj upravi. Uvijek se sjećamo inicijalne kapsule od 2 miliona maraka za ovu dvoranu, uvijek se sjećamo podrške za 2 miliona evra za izgradnju trga Republike Srbije, gdje je vlada Republike Srbije intervensala, ali uz podršku naše vlade, 2 miliona za izgradnju pozorišta i dodatna sredstva koja su nam od ove sadašnje vlade obezbeđena za izgradnju pozorišta. I tu podrška nije stala. Vlada Srpske pomogla je i izgradnja saobraćajnica, utopljavanje zgrade srednjoškolskog centra, uskoro počinje izgradnja studentskog doma i zgrade rektorata. Biće kandidovani i projekti za novo obdanište i osnovnu školu, jer je riječ o lokalnoj zajednici koja konstantno raste i razvija se. Interes Republike Srpske je jako istočno Sarajevo, koje jeste njen strateški prostor, naglasila je Cvijanovićeva. Ono što radimo zajedno jeste timski, ono što želimo postići jeste timski zajednički rezultat. Nama u interesu razvijena jaka Republika Srpska. U okviru takve razvijene jake Republike Srpske svaka naša lokalna zajednica mora da bude razvijena. Zadovoljna sam što imamo ljude koji su odgovorni ovdje, koji su znali da delegiraju određene projekte, znali da brane te projekte, znali da ukažu na potrebe svojih građana. Jedan od primjera saradnje je i bolnica Srbija, gdje je predsjednica Srpske izrazila zahvalnost za svu upornost i predan rad zdravstvenim radnicima koji su u ovom periodu korone podnijeli najveći teret. Upoznala se i sa aktivnostima na izgradnji objekta budućeg zavoda za transfuziologiju, za koji je izdvojeno 250.000 maraka, a koji bi trebalo da bude završen do kraja mjeseca. Da izrazim svoje zadovoljstvo, naravno činjenicom da ovdje pored lijepog ovako opremljenog objekta bolnice, evo dobijamo i neke nove sadržaje, sve onako kako je to ispostavljeno kao zahtjev opet naših zdravstvenih radnika i uprava naših zdravstvenih ustanova. Vjerujem da će se Republika Srpska i dalje razvijati, nama je strateški važan prostor istočnog Sarajeva. Mi želimo da ovdje popunimo svim mogućim sadržajima kako bi naši građani upravo s ovog prostora imali sve što im je potrebno. Iz bolnice Srbija predsjednici Srpske zahvalili su i na vrijednoj donaciji odjeljenju pedijatrije. Radi se o donaciji u ime predsjednice i kabineta za nabavku novog inkubatora koji će značajno poboljšati nivo usluge koje naša ustanova pruža. Moram istaći da smo prilikom od momenta otvorenja i useljenja u novi objekat bolnice imali značajno veći broj novorođenih djece u našoj ustanovi iz razloga što se značajno poboljšali uslovi. Osim inkubatora za bolnicu Srbija, u okviru nedjelje djeteta, iz budžeta predsjednice Srpske obezbjeđena su sredstva za izgradnju i opremanje vrtića u Petrovu te opremanje vrtića u Palama.